Zahvaljujemo. Upravo ono o čemu je Nihat govorio, Institut za istraživanje zločina protiv čovječnosti međunarodnog prava Univerziteta u Sarajevu već godinama istražuje i proučava i dokumentira rezultate istraživanja u kontekstu genocida i najtežih oblika zločina i želim da evo podsjetim da nije bio građanski rat i nikakav rat nego agresija na Republiku Bosnu i Hercegovinu, nikakvi nepogode, prirodne nepogode, stradanja sama od sebe i tako dalje, nego planski, sistematski genocid i ne samo u Srebrenici, nego u i oko Srebrenice, sigurne zone jula 95. ali i drugih gradova u Bosni i Hercegovini. Također, ono o čemu Nihat govorio jeste naša zajednička razmišljanja i stavovi da svi imaju prostora i mjesta za djelovanje, samo treba to da bude sinhronizovano, zajednički, planski, sistematski, da se ne dupliramo negdje, a negdje ostajemo bez aktivista, aktivizma i rada u korist kolektiva, nacije, države i tako dalje. I naravno, svi u nas, naši datumi stradanja, naivnosti i tako dalje, ne podsjećaju da budemo i ne obavezuje da budemo samo neko ko će se prisjećati naivno toga, plakati na te datume, nego nas podsjeća i obavezuje da razvijamo svoj lobby, da razvijamo mehanizme, da nam se to nikada više ne ponovi i u kontekstu privrede, nauke, biznisa i tako dalje. Naredna tačka dnevnog reda, sedma po redu, je izbor predsjednika Bošnjačkog pokreta i budući da imamo evo jedan prijedlog za istog, želim da prije odlučivanja i pročitam biografiju kako bi se onda prisutni mogli izjasniti. Sejfudin Tokić, rođen je 1959. godine u Gradačcu, gdje je završio osnovnu i srednju školu, farmaceutski fakultet i postdiplomski studij iz oblasti prirodnih lijekova, završio je na Univerzitetu u Sarajevu. Autor je i koautor preko 40 naučnih radova i kongresnih saopštenja iz oblasti hemije, prirodnih produkata i drugih. Autor je popularnog TV serijala o ljekovitom bilju pod nazivom Za svaku bolest trava raste, koje je emitovalo desetak TV kuća širom BiH. Jedan je od osnivača Helsinškog komiteta BiH, Foruma građana Tuzla, Alternativnog vijeća ministara, Bošnjačkog pokreta i Svjetskog bošnjačkog kongresa. U tom periodu obavljao je niz značajnih funkcija, između ostalog predsjedavajućeg Doma naroda, Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, osnivač Unije bosanskih socijaldemokrata i socijaldemokratske unije, u kojima je obavljao funkcije predsjednika, odnosno podpredsjednika. Bio je i predsjednik Alternativnog ministarskog vijeća i podpredsjednik SDP-a. Od 2008. godine nije član ni jedne političke partije. Dobitnik je niza priznanja plaketa grada Sarajeva, povelja Helsinškog komiteta BiH, priznanja međunarodne krizne grupe, heroj povratka izbjeglica. Na njegovu inicijativu Ustavnom sudu BiH ukinuti su prefiksi srpski za 13 opština i gradova u takozvanoj Republici Srpskoj ili manjem BiH entitetu. Predsjedavao je državnom delegacijom BiH u Parlamentarnoj skupštini Vijeća Evrope u vrijeme uključivanja naše države u punopravno članstvo ove evropske institucije. Kao predsjednik Bošnjačkog pokreta za ravnopravnost naroda bio je koordinator koalicije više od 100 nevladinih organizacija koje se organizovale i učestvovale u kampanji Bitno je biti Bošnjak, a povodom popisa stanovništva 2013. godine oženjen je i otac troje djece. Molim prisutne da se izjasne o kandidatu predsjednika Bošnjačkog pokreta sa dizanjem ruke. Zahvaljujemo i molimo predsjednika Bošnjačkog pokreta da nastavi dani rad ovog sabora. I čestitamo naravno. Zahvaljujem se.
da bi zadovoljili, dakle, potrebne norme, ja kao predsjednik Bošnjačkog pokreta predlažem da predsjednik programskog vijeća ovog pokreta bude predsjednik Bošnjačke akademije nauke i umjetnosti Muhamed Filipović, s obzirom da je on jedan od glavnih autora. Predlažem da predsjednik Suda časti Bošnjačkog pokreta bude Zlata Hašimbegović, rođena u Prijepolju, profesor sociologije, penzioner, dugogodišnji aktivista, član Patriotske lige od 1991. godine. Nažalost, danas iz zaista objektivnih razloga nije mogla biti prisutna ovdje. Predlažem da u ovom periodu narednom dalje procese koordiniraju članovi glavnog odbora Adan Bajrić, na kome se zahvaljujem na vođenju ovog sabora, mom suborcu i suokrivljenom za teško krivično djelo rušenje ustavnog poretka Republike Srpske, izazivanje vjerske i nacionalne mržnje, optužbu da smo aktivisti ISIL-a noseći ovu zastavu sa Ljiljanima, sa zapriječenom kaznom od 3 do 15 godina. Proces je u toku. Zatim Nusreta Kolju, Samira Petrovića, Azemiru Čehić, Ahmeta Zehića, Emira Ražencu, Amira Cacu Volodera, Admira Dugaliju, Dženana Delića, Haurdić Sejfu, kome nisu dali da bude Sifudin. Bešić Zajma, uvaženog Hafiza Adnana Mrkonju, koji je morao zbog preuzeti ranije obaveza malo prije izaći, i Mirsada Materića. Naravno, ovaj prijedlog je otvoren i ovo nije konačan prijedlog. Mnogi ljudi koji sam pitao za ovo rekli su da oni to ne umiju. Kao nismo mi vični tome. Onda sam ja rekao da ovi što sad su u politici sigurno nisu vični ovome. A da vi imate čist nijet koji ste dokazali i za svakog od njih može se napisati jedna biografija, ljudska, topla, upravo o ljudima kakvi su uvijek, kad je trebalo, ustajali, branili i odbranili Bosnu. Bosnu su kroz istoriju branile inicijative grupa, pojedinaca, Gazija. I ja sam ubijeđen u budućnost, dobru budućnost Bosne i Hercegovine. Kad smo govorili o Bošnjacima, moramo govoriti o Bošnjacima i o Bosni kao matičnoj državi svih Bošnjaka, ma gdje živjeli na zemaljskoj kugli. I tu mi nemamo nikakvih razlika. Neki koji su danas žive silom prilika, bježeći i preživujući od četničkog ili ustaškog noža širom svijeta, imaju veća osjećanja i patriotizam za Bosnu i Hercegovinu od mnogih ljudi koji žive tako pomalo konfornije u apsolutno većinskim bošnjačkim sredinama. Moj uvaženi prijatelj, predsjednik pokreta, anti-Dayton pokreta, je govorio o Republici Srpskoj. Ja sam živio tamo izvjesno vrijeme i moram reći da mi imamo obavezu da ukinemo Karadžićevu Republiku Srpsku. Ne treba niko da boravi duže od nekoliko sati, ako je imalo pameta. Ili nekoliko dana pa da vidi da Bosna i Hercegovina sa takvom tvorevinom nema nikakvu perspektivu. Nije to izraz nikakve antisrpske politike. Antisrpska politika je danas najviše ugrađena u postojanje nečega što je okvalifikovano kao rezultat najvećeg zločina na tlu Evrope poslije Hitlerove nacističke Njemačke. Nešto što danas traje na hiljadama masovnih grobnica ne može opstati. Ja poznajem puno ljudi srpske nacionalnosti i moram vam reći da su oni
vrlo često bili prinuđeni da bježe u Srbiju od izraženo aktivne, agresivne, pročetničko-fašističke politike, velikosrpske politike Milorada Dodika, koja danas sinhronizovano djeluje sa Draganom Čovićem. Posebna vrijednost i najveću vrijednost ovog skupa čine činjenica da dolaze ljudi iz više država, porijeklom iz više država bivše Jugoslavije. Problem Bošnjaka je problem regije. Mi ne smijemo zaboraviti Bošnjake na Kosovu. Mi ne smijemo zaboraviti Bošnjake u Makedoniji. Na Sandžaku, ali time i u čitavoj Srbiji i u Crnoj Gori, ne samo u Sandžaku. Zloupotrebljava i tako dalje. To je važan segment ovog projekta. Nama ne treba politika koja će odgovoriti politici Dragana Čovića i Dodika. Samo naivni mogu misliti da Dodik i Čović su različiti od Plenkovića i Vučića. To je priča o dva različita policajca. Jedan je kao dobar, a drugi je kao loš. I mi kao narod moramo izaći iz političke defanzive gdje nas tjeraju hoćete li sa Srbima ili Hrvatima. Emisije se prave i pitaju jeste li vi za dijalog sa Hrvatima ili sa Srbima. Naravno da smo mi za razgovore sa svima. Ali interesantno, niko ne spominje Albance. Mi smo za razgovor s Albancima. Krupne će se promjene dešavati u regiji. I burni su i veliki izazovi pred našim narodom i našom državom. Hvala vam što ste bili dio ovog skupa, ovog definisanog prvog prijedloga nove bošnjačke politike, koja je otvorena, dobro je rekao uvaženi Sejić, otvorena knjiga, ali i knjiga koja nije više za čitanje, nego za provođenje. Bošnjaci nemaju više pravo čekati. Vidite, kad god se desi neka krizna žarišta, mi imamo potrebu da čekamo i tražimo od OHR-a, od međunarodne zajednice. Ljudi, to je naivno. Nije se promijenila međunarodna zajednica. Ako tražite od OHR-a, od OSC-a da nas zaštiti, to je isti vapaj kao onaj vapaj koji su imali žrtve srebreničkog genocida u holandskom bataljonu. Ali još nešto moramo naučiti. Nikada više Bošnjak ne smije olako žrtvovati sebe i vjerovati dušmanu. Nikada više mi ne smijemo pasti u zamku najdramatičnije scene naše novije historije, a to je kad otac zove sina Nermine, dođi kod Srba, neće ti ništa. Taj eho tog poziva, on vrlo često stoji i kad hvalimo Vučića, kad zovemo Vučića naše hitluke u Potočare, a da on pri tome nikada nije osjetio potrebu da se iskreno pokaje, izvini i zatraži oprost. Ne smiju bošnjački predstavnici svoje govore u oči najvećih godišnjica genocida počinjati mi smo spremni oprostit, pa onda ne znam nije šta. Niko od Bošnjaka još nije zatražio oprost. Pratite njihove javne RTV servise i u oči Kozarca, i u oči Višegradski, i u oči Prijedorski, i u oči Srebreničkih zločina, genocida. Oni ne traže oprost, nego fale one koji su vam. Juče je zatvoren prilaz žrtvama genocida preživjelim u Višegradu da bi četnici mogli se postrojiti. Nemamo se mi kome drugom obratiti. Ako mislite da se možemo obratiti parlamentu, ništa uraditi neće. Ako mislite da se možemo obratiti predsjedništvu, ništa uraditi neće. Ovaj narod i svaki Bošnjak mora biti svjestan da mi moramo preuzeti sudbinu države Bosne i Hercegovine u svoje ruke. Bosna i Hercegovina isključivo zavisi od bošnjačkog ponašanja. Budu li Bošnjaci spremni svaki dan pojedinačno učiniti nešto da ova država bude jača, bolja,
Bosna će preživjeti. Vapaj apeli neće nam pomoći. Većinski bošnjački narod je isključivo odgovoran za ovu državu. I tvrdim vam, i dobro znam, ako bi se tako postavili, prestali biti slugama posrednim, indirektnim ili direktnim velikosrpske ili velikohrvatske politike, bilo da su korumpirani, bilo da su neznalice pa im koriste, bilo da su sastavni dio njihovih mreža, Bosna će opstati i biti prosperitetna država. Nek živi Bosna i Hercegovina, neka Bošnjaci ostanu uvijek ono što su bili. Ovdje danas nikakvog poziva nije bilo protiv nekoga, nego samo za onu Bosnu koja nikada nikom nije bila tijesna. Za onu Bosnu koju danas pokušavaju proglasiti sjedištem, leglom navodnog ekstremizma. U Bosni u kojoj su bježali Jevreji od krstaških pogroma u 15. vijeku, nisu išli ni u Francusku, ni u Englesku, nego su došli kod Bošnjaka u Bosnu. U Bosnu u kojoj smo mi krpili crkve, sinagoge i katoličke i jevrejske crkve, krpili krovove od njihovih granata. Taj narod ne smije više biti ponižen. Moramo uzdignuti opravdano i objasniti ljudima ko smo mi, kao što je u svom dokumentu koji je prezentirao i koji ste dobili, jasno naveo uvaženi akademik Filipović. Mi smo mislili praviti pauzu, pa onda bi to bilo ovako predugačko, ali pozivam vas sve na kafu, još jednu, da se tamo družimo. I ja ovim, ima još nekad, šta je bilo? Aha, i naravno radno predsjedništvo rukovodi, pa neka to oni završi. Ja samo želim reći, da li se vi slažete s ovim ljudima što sam? Mi nismo uveli one glasačke listiće, tajne, nešto i tako dalje, ali gledamo se svi u oči, svako može ustati, jer ovo nisu nikakve borbe, ni za kakve privilegije, nego borbe za iskren nijet za narod i državu. Hvala. Zahvaljujem, predsjedniče. Mi se i ovim danas inatimo zlu i zločincima sa ponosom i zakletvom kolektivnog napretka i razvoja. Dakle, nema samo pukog sjećanja datuma i događaja kad smo bili ponižavani, ubijani itd. I vjerovanja smo da je neka prabosna kolijevka civilizacije. Na kraju zamolit ćemo još za 10 minuta vašeg vremena u vezi video spota, sadržaja kojeg je pripremio Nihad Ličković. Pri tome se zahvaljujemo i njemu i Anti-Daytonu i drugim nevladnim organizacijama koje su direktno ili indirektno dio ovog sabora i sve ove aktivnosti od odbrane od agresije na BiH pa do danas. Iako Bog da i u nekoj boljoj Bosni i Hercegovini. Na kraju još evo zahvala našem Bilalu Isakoviću i vama preporuka da sav ovaj sadržaj današnjeg sabora i drugih aktivnosti koje smo imali unutar domovine i dijaspore mogu pronaći na imltv.press, televizija koja se prati putem interneta ne samo u domovini nego i u dijaspori. I na kraju, hvala vam svima za odvojeno vrijeme, za povjerenje i nadamo se, ako Bog, da se vidimo i na drugom, trećem saboru, čije će teme, aktivnosti biti nešto značajnije, konkretnije i neće biti samo dio historije i našeg viđanja u domovini.